Kava je za Balkan, džuz za Evropu. Zar ne, Miro? Kava je za Balkan, džuz za Evropu. Balkan, džuz za Evropu. Zar ne, Miro? Kava je za Balkan, džuz za Evropu. Kava je za Balkan, džuz za Balkan, džuz za Evropu. Zar ne, Miro? Kava je za Balkan, džuz za Evropu. Kava je za Balkan, džuz za Evropu. Zar ne, Miro? Kava je za Balkan, džuz za Evropu. Evropa, zar ne, Miro? Morate kravatu. Pa provjera, kontaktiranje servera, kompiliranje koda, download, error 340, pogrešan pronađen assembler. Miro! Power flag ključe. Ostigni danas nešto veliko. Ostigni danas nešto veliko. Veliko, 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 veliko. Miro! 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 Daj otkaz. Bit će ti bolje!